Centar za socijalni rad opštine Novi Bečej prošle godine pruža uslugu ličnog pratioca deteta, koja je dostupna deci sa invaliditetom, odnosno sa smetnjama u razvoju, koja je potrebna podrška za zadovoljavanje osnovnih potreba u svakodnevnom životu. Prema rečima Mirjane Beštin, stručne radnice Centra za socijalni rad opštine Novi Bečej, zadužene za poslove u zajednici, svrha angažovanja ličnog pratioca je pružanje odgovarajuće individualne praktične podrške detetu radi uključivanja u redovno školovanje i aktivnosti u zajednici, a sve u cilju uspostavljanja što većeg nivoa samostalnosti. Korisnici usluge lični pratilac su deca sa invaliditetom isključivo, odnosno deca sa smetnjama u razvoju i koja su uključena u obrazovnu vaspitnu ustanovu, odnosno osnovnu školu, srednju školu, predškolsku ustanovu. Zašto je usluga lični pratilac važna? Zato što ona obezbeđuje ustavom zagarantovano pravo svih ljudi na ravnopravnost. Na koji način? Lični pratilac pomaže detetu u svakodnevnom funkcionisanju, u oblasti kretanja, održavanja lične higijene, u ishrani, u oblačenju, u komunikaciji sa drugim ljudima. Na taj način deca sa invaliditetom imaju priliku, mogu izaći iz privatnosti svojih domova, mogu da učestvuju u obrazovnom procesu, mogu da razvijaju svoje socijalne veštine. Na taj način čitavo društvo postaje sredina koja prihvata različitost, postaje tolerantnija sredina. Usluga lični pratilac deteta je multisektorska, dolazi do saradnje između sistema socijalne zaštite i obrazovnog sistema, kaže Mirjana Bešlin. Upravo iz tog razloga u pružanje ove usluge uključeni su kako stručni radnici, tako i učitelji, nastavnici i škole uopšte. Pored podrške detetu, ova usluga pruža svojevrsnu podršku i porodici, ali i školi. Zato, zahvaljujući njoj, dobijaju svi, pa i sami lični pratioci kojima je to izvor prihoda. Usluga lični pratilac, važno je napomenuti, se finansira iz budžetskih sredstava opštine Novi Bečej i iz namenskih transfera socijalne zaštite i to znači da je za korisnike, odnosno deca sa invaliditetom, ona besplatna. Centar za socijalni rad je započeo ovu uslugu prošle godine. Tada je jedan korisnik, odnosno jedno dete, koristilo ovu uslugu. Od ove školske godine su još dva lična pratioca prošla akreditovanu obuku i počeli su sa radom. Dakle, trenutno imamo troje dece koje koriste uslugu lični pratilac. Međutim, postoji potreba za proširenjem kruga ličnih pratilaca, jer postoji još dece kojima je ova usluga neophodna. Upravo je to razlog što Centar za socijalni rad opštine Novi Bečej apeluje na sve one koji su zainteresovani da postanu lični pratioci deteta, da se prijave za akreditovanu obuku Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Od uslova koje zainteresovana lica treba da ispune jeste da su punoletna, da nisu kažnjavana, da su prijavljena na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju završenu srednju školu, kao i da nisu članovi porodice korisnika usluge.